Oko 15 sati u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo predate su tri osobe koje se dovode u vezu sa pljačkom Raiffeisen banke na Iliđi u četvrtak. Riječ je o Amelu Sejfoviću, Nizami Beširović i Harisu H. Na slobodu su pušteni Anel i Alma Sejfović. Advokat Anela Sejfovića izjavio je da njegov branjenik ima alibi, odnosno da je u petak, dan nakon pljačke, pušten iz zatvora u Ustikovini. Potičemo u razmjeni vatre sa zaštitarima, stradao je slučajni prolaznik, bivši pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine Kemo Bašić. Novac još nije pronađen, a prema nezvaničnim informacijama ukradeno je između 200 i 300 hiljada maraka. Naši policijski službenici su tokom dokumentovanja ovog krivičnog djela izvršili pretres 6 stanova, 2 vozila, te su pronašli, izuzeli na dalji vještačenje koristeći u glavnom pretresu određeni broj mobitela, zatim procesorskih jedinica, te crtanih skica i pisanih materijala, kao i određenu količinu odjeći. Također, naši policijski službenici tragaju za dvije osobe, čiji im identitet poznat, koje se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem ovog krivičnog djela.